U svojoj petogodišnjoj istoriji postojanja i rada, pekara Artos iz Kosjerića može se pohvaliti visokim kvalitetom svojih proizvoda, a također i napretkom u proširenju proizvodnih kapaciteta koji su sertifikovani HACCP standardom. Prilog tome jesu i dva visoka priznanja za kvalitet i najporodični biznis, koja nose ime kapetana Miše Anastasijevića, a koja su vlasnici pekare Artos gospođi Jadranki Jevtović uručena u prethodnoj godini vezano za oblast regiona, a nedavno i na republičkom nivou. Ovo je za mene još veći motiv inspiracija za dalji rad za dobrobit opštine Kosjerić i celog okruga. Zahvalila bi se svim dobitnicima ovogodišnje nagrade, posebno bi se hvalila svojim radnicima pekare Artos, svim radnicima zaposlenim u firmi Jevtović, naravno posebno organizatorima. I posebnu zahvalnost dugujem svoje porodice, bez čije podrške i pomoći ja ne bi bila to što jesam i da jesam. Još jedno hvala svima, da nam naredne godine budu što bolje, uspešnije i čestnije. Pekara Artos je, pored proizvodnje hleba i peciva, od nedavno pustila u rad i pogon za proizvodnju zamrznutih lisnatih testa, a svojim proizvodima svakodnevno snabdeva skoro sve opštine Zlatiborskog okruga. Inače, porodice Jevtović i gospođa Jadranka, vlasnica ove firme, dosta su doprineli samom razvoju opštine Kosjerić, pomagajući sportske i kulturne ustanove kroz svoje donacije, kao i stanovnike Kosjerića koji su socijalno ugroženi.